Prvi put ove godine u Novom Pazaru školovaće se i vaspitači na Učiteljskom fakultetu Univerziteta u Beogradu, koji tu ima nastavno odeljenje. Upravo tako, podsjetit ću da ovaj univerzitet u Novom Pazaru ima nastavno odeljenje ovdje već 24 godine. Do sada su se ovdje školovali brojni učitelji koji sada rade u mnogim školama u Novom Pazaru, a prvi put ove godine bit će mjesta za buduće vaspitače, dakle oni će se obrazovati u Novom Pazaru. 40 mjesta je predviđeno za budžet kada su učitelji u pitanju i 20 mjesta za one koji će studirati, dakle za buduće vaspitače. Biće tu mjesta naravno i za samofinansiranje i ovdje su potrebni određeni uslovi i evo koji. Potrebna dokumenta za prijavu na oba smjera su skoro identična, dakle izvod iz matične knjige rođeni, sva četiri svjedočanstva, diploma. Prvi dio je provjera sposobnosti, što ne može svako da bude vaspitač i učitelj, dakle ko ne posjeduje neke realne, optimalne sposobnosti govorne, muzičke i fizičke, a polažu test iz oblasti srpskog jezika i književnosti i opšte kulture i informisanosti. Test iz opšte kulture i informisanosti to je otprilike znanje koje su sticali tokom osnovnog obrazovanja, tokom srednje škole i tako dalje, a test iz opšte srpskog jezika i književnosti otprilike se sastoji iz programskih sadržaja četvrte godine gimnazije.